Mađarski premijer Viktor Orban poručio je danas Ukrajini iz češkog grada Usti nad Labom da nije njena stvar od koga će Mađarska kupovati gas i kojim gasovodom će ga odovesti, jer je to pitanje suvereniteta njegove zemlje. Mađarska je suverena zemlja i gas uzimamo od koga hoćemo, isključivo mi odlučujemo kojim putem će doći u Mađarsku. Kada odlučujemo o putu, jedini kriterijum je gdje je zagarantovana najveća bezbednost i taj put biramo, kazao je Orban na zajedničkoj konferenciji za novinare sa češkim premijerom Andrejom Babišom. Ukrajina je osudila ugovor koji je Mađarska ovih dana sklopila o isporukama ruskog gasa preko Turskog toka iz Srbije za narednih 15 godina, plašeći se da u kombinaciji sa budućim isporukama gasa preko Severnog toka 2 predstavlja znak da će Ukrajina ostati bez tranzita ruskog gasa. S Ukrajinom to nema nikakve veze, to je pitanje suvereniteta Mađarske, kazao je Orban.